Nakon gostovanja ekipi Vojvodine, košarkaši košarkaškog kluba Pirot na domaćem terenu dočekat će ekipu košarkaškog kluba Dunav iz Starih Banovaca. Kako kaže trener domaćina ekipe Filip Socek, Dunav je jedna iskusna ekipa, te će njegovi momci morati da uđu u igru spremni još od prve sekunde utakmice. Sutrašnju utakmicu jedino neće igrati Stefanović. Pantić se oporavio, trenira, a Stefanović je nažalost doživio povredu na utakmici protiv Vojvodine. U pitanju distorzija skočnog zgloba, to su neke normalne povrede u košarci, tako da Vlada sutra neće biti u sastavu. Ovi ostali su za sad svi spremni i željni dokazivanja i uspeha sutra. Kako kaže Dimitrije Đorđević, svaka utakmica je timu biti ili ne biti, odnosno borba za opstanak. Treba da pokušamo da ih dobijemo. Dobro smo se spremali, uspeli smo da se regenerišamo posle teške nedelje gde smo imali tri gostovanja i to je to, nema šta, moramo ići na pobedu. Naravno svaka utakmica, naročito kući. Košarkaši Pirota trenutno su na 15. mestu tabele sa ostvarenih 24 poena.